drugar. Da li ste čuli za novo pivo? Koje je pivo? Koje? Banjalučko. Kako se zove? Krajina. Kemer, može krajina za gospodu. Može muzika. Opa bato, čudnovate ulice nalasim. Opa bato, levo desno, nigde Boga stara. Oj ulice, ale si pijana. Levo desno, nigde Boga stara. Oj ulice, ale si pijana. Pogledali ga, 140 godina, a naše i najbolje. Sigurno će tako ostati i narednih 140 godina. Takav smo narod. Ponosi na svoje!